Engels je toliko bio oduševljen Darwinovom teorijom da je tekstom pod naslovom Doprinos rada na prijelazu od majmuna do čovjeka toj teoriji nastojao dati svojevrstan osobni doprinos. Sve evolucionističke ideje Engels je poslije sjedinio u knjizi Prirodna dijalektika. Ideje Marksa i Engelsa postale su utjecajne posebice nakon njihove smrti. Projekt komunističke revolucije o kojem je maštao Marks realizirao je Vladimir Ilič Lenin. Lenin je bio vođa komunističkog boljševičkog pokreta u Rusiji. U to doba Rusija je bila carevina kojom je vladala dinastija Romanov. Lenjinovi boljševici željeli su silom oružja srušiti carski sustav. Zbrka Prvog svjetskog rata pružila im je traženu prigodu. Komunistički militanti, predvođeni Lenjinom, nasilno su preuzeli vlast u listopadu 1917. godine. Rusija je nakon revolucije bila poporište trogodišnjeg krvavog građanskog rata između komunista i carevih pristaša. Sve koje su smatrali neprijateljima, osobito članove carske dinastije, komunisti su uklonili vrlo okrutno. Lenin je, kao uostalom i njegovi idejni učitelji Marx i Engels, bio nepokolebljiv evolucionist. Često je isticao da je darvinizam temeljni oslonac filozofije dijalektičkog materializma koju je i sam zastupao. I Lev Trotski, koji je uz Lenina bio najveće ime boljševičke revolucije, pridavao je veliku važnost darvinizmu. Oduševljenje koje je osjećao prema Darwinovim idejama, Trotski je izrazio riječima. Darwinovo otkriće najveća je pobjeda dijalektike na polju cjelokupnog organskog materializma. Nakon Lenjinove smrti, na čelo komunističke partije 1924. godine dolazi Josif Visarionovič Stalin, jedan od najkrvavijih svjetskih diktatora. Tijekom svoje 30-godišnje vladavine, Stalin će gotovo stalno raditi na dokazivanju da je komunizam bespoštedan i okrutan sustav. Prvi značajan Staljinov pothvat bilo je oduzimanje zemljišta u korist države od seljaka koji su činili 80% stanovništva Sovjetskog saveza. Sukladno toj politici koja je poznata pod nazivom kolektivizacija, naoružane službene osobe oduzimale su seljacima sve njihove proizvode. Nastala je strašna glad. Milijuni žena, djece i staraca umrli su od gladi. Procjenjuje se da je tih godina oko 10 milijuna ljudi umrlo od gladi.